Novosadska toplana spremna je za narednu grejnu sezonu koja će s obzirom na svetsku energetsku krizu po svemu sudeći biti izazovna i za sisteme daljinskog grejanja u našoj zemlji. Radove na zameni kotlovskih postrojenja u toplani Zapad obišao je jutros s direktorom Novosadske toplane Nenadom Barcem i gradonačelnik Novog Sada. Svi radovi na rekonstrukcijama izgradnji od sistema proizvodnje toplotne energije do distribucije će biti završeni. Da vas podsjetim da po važećoj odluci o grejanju grada Novog Sada, sezona grejanja je od 15. oktobra, s tim što može početi 1. oktobra ako budu niže temperature po zvaničnim izveštajima Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Toplana Zapad je, kako je rekao, najveća u okviru Novosadske toplane i pokriva potrebe trećine korisnika usluga, što je oko 100.000 Novosađana. Zbog ovakvih investicija u jednoj sezoni uštedi se na gasu oko 65 miliona dinara, a vrednost čitavog posla je 250 miliona dinara, tako da je kratak rok povrata. Energotehnika Južna Bačka je izvođač radova i koriste većinom srpske proizvode, a kada to nije moguće, uvoze ih iz Nemačke, naveo je gradonačelnik. On je podsjetio da ovo preduzeće investicije finansira iz sopstvenih sredstava i ne dobija godinama unazad subvencije grada. Sve naše toplane je ova na zapadu, ali i sever, jug i istok i termoelektrana toplana Novi Sad kao deo EPS-a koriste gaz kao izvor energije, ali mi smo pripremili u skladu sa zahtjevima Republičke vlade i alternativne izvore energije. Tako da je toplana za toplanu Zapad pripremljena tražena količina lakog lož uljiva, a za toplane istok, sever i jug u okviru TT Novi Sad je obezbeđen mazut. Mi možemo da izdržimo najmanje jednu nedelju ako dođe do nestašice gasa, ako bude neki poremećaj, ali ja ne verujem, mislim da će država obezbediti. Gaz koji kupuje toplana u posljednje dve godine poskupeo je za 55%, a od 2016. cene grejanja za Novosađane korigovane su na niže i grejanje je kumulativno pojeftinilo za 16,5%, podsjetio je Vučević, te dodao da će toplana sigurno zatražiti donošenje odluke o izmeni cena. Ja nisam siguran da ćemo mi to prihvatiti, jer mislimo da toplana ima još uvijek snage da drže ovu cenu, ali razumljivo je da će se ljudi obratiti i moraju da se obrate. I to da ne bude nikom iritantno, zato što imaju poremećaj, odnosno povećanje cene na tržištu, jer kupuju berzansku robu, kupuju gaz, koja ne zavisi od njih. A mi ćemo doneti odluku, ja verujem da ćemo uspjeti da zadržimo ovu cenu grejanja i ove grejne sezone i nadam se da ćemo uspjeti da sve to funkcioniše kako treba. Sa druge strane, istakao je Vučević, u velikoj pripremi projekat izgradnje nove toplane od 20 MW na Majevici i očekuje se da će prva faza biti završena do 2024. Time će biti pokriveni naselja Jugovićevo, Bulevar Evrope, odnosno kraj gde raste broj potrošača. Priprema se i projekat toplane sa sremske strane na Mišeluku, a predviđeni su i alternativni obnovljivi izvori energije, biomasa i toplotne pumpe. U izradi studije izvodljivosti za solar termal pored termoelektrane toplane, odnosno izgradnju 20 hektara solarnih panela. Na toj površini može da se proizvede 80 MW toplotne energije i na taj način bi se distribuiralo više od 15% današnje potrošnje iz obnovljivih izvora energije, naveo je gradonačelnik. Tokom obilaska toplane Zapad rečeno je i da će radovi na bulevaru Jaše Tomića biti gotovi, te da će 1. septembra biti pušteno u saobraćaj.